Ovo je Marko Vlajković, plivač plivačkog kluba Sveti Sava iz Pirota. On će predstavljati klub i grad na Evropskom masters takmičenju u vodenim sportovima. Takmičenje je počelo 26. juna, a Markove trke su na programu 1. i 3. jula. Takmičenje se održava u Beogradu. Treniram od 2017. godine. Od 2019. sam počeo kao sa takmičenjima i pokušavam da se organizujem, pošto i radim u kompaniji Tiga Tajes i oženjen sam, imam dve ćerkice i gledam da sve uskladim. Sad nas očekuje evropsko prvenstvo, po prvi put se održava u našoj državi. Na prethodnim takmičenjima sam uspeo da isplivam norme, evropske norme koje su zadali, na 50 i 100 metra slobodnim stilom i nadam se da ću da isplivam najbolje što mogu. Ponedjeljak je 50 slobodnim stilom, a u sredu je 100. Vlajković nastupa u kategoriji plivača od 30 do 34 godine, a do sada je ispunio sve norme za učešće na ovom takmičenju. Za svaku kategoriju postoje norme, tako da je morao da ispliva ispod, za 50 metara ispod 27.9 sekundi, tako da uspio je, ima prijavljeno vreme 27.09, tako da potrudit ćemo se da isplivamo što bolje kako bi zauzeli što bolji plasman. Trke nas očekuju 1. jula od 15.30, druga trka je 3. jula od 9.30. Sve ovo može se pratiti na YouTube kanalu European Aquatic TV, tako da pozivam sve sugrađane da ovom prilikom da podrže Marka i da isprate ovo takmičenje kako treba. Veliku podršku za odlazak na ovo prestižno takmičenje plivački klub Sveti Sava i sam Vlajković ima od sportskog centra Pirot i lokalne samouprave. I samo učešće je veliki uspeh, a u klubu se nadaju da će Vlajković u Pirot doneti neku od medalja.